O pravosuđu govorimo i u nastavku, ali sa analitičkog pristupa. Novi izvještaj OSCE-a o stanju u Bosni i Hercegovini ponovo izrazito negativan, a gotovo da bi ostao neprimjećenim da se prozvanim nije osjetio prvi čovjek pravosudnog sistema, predsjednik VSTV-a Milan Tegeltija. Izvještaj u svojoj srži najviše kritikuje rad upravo VSTV-a te podsjeća na aferu potkivanje, čiji je glavni akter bio upravo Tegeltija. Izvještaj nazvan sindrom nekažnjivosti odražava realnu sliku, navode iz OSCE-a. Konstatovan je pad broja novih optužnica i samo jedan predmet visoke korupcije u kojem je podignuta optužnica 2019. Procenat osuđujućih presuda u predmetima visoke korupcije minornih je 12%. Sve to sugeriše na moguće propuste Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, zbog čega OSCE preporučuje izmjene zakona o vijeću u pravcu jačanja integriteta u pravosuđu i disciplinskim procesima. Treba uvesti efikasan sistem verifikacije izjava o imovinskom stanju nosilaca pravosudnih funkcija. Smjena pojedinaca sa dužnosti, čak i uticajnih nosioca pravosudnih funkcija, ne bi vodila vraćanju povjerenja u pravosuđe. Treba uvesti mjere za sprječavanje političkog utjecaja na pravosuđe i VSTV. Izvještaj se je dotakao i afere potkivanje. Ističe se da je oslobađanje od odgovornosti predsjednika VSTV-a Milana Tegeltije nečuven napad na sudsku odgovornost, te suprotno zakonu o VSTV-u i da je vodilo de facto nekažnjivosti predsjednika VSTV-a. Prozvani se brzo oglasio, kao i obično, na društvenim mrežama. OEBS misija nema mandat da preispituje i komentariše odluke sudskih, tužilačkih i disciplinskih organa, niti da se bavi tumačenjem domaćih zakona u pojedinačnim sudskim, tužilačkim i disciplinskim predmetima. Druge dijelove izvještaja nije komentirao. Nažalost, nastavljeni su depresivni trendovi u pogledu efikasnosti pravosudnog sistema u borbi protiv korupcije. Sve navedeno zahtjeva više akcije rezultata od vlasti na svim nivoima. Hitno se moraju provesti tri aktivnosti. To su izmjene zakona o VSTV-u, donošenje zakona o sukobu interesa i jačanje zaštite prijavljivača korupcije. Čini mi se po reakciji predsjednika VSTV-a Milana Tegeltije da se kao i do sada ništa neće promijeniti, jer on sve više ponaša, kako bi rekli narodski, kao uređena mlada, nego kao neko ko će ozbiljno promisliti o onome što piše u izvještaju. Poražavajuće je što se godinama upozorava na iste stvari, stava je struka. Napominju da odgovor VSTV-a uvijek ide u smjeru priče o tome ko je za što nadležan i tako se skrene pažnja s nefunkcionalnosti. Do te mjere da je u zadnjem izvještaju naznačeno da je došlo do zatajenja sistema. Vi znate kad to prebacite na medicinu šta znači kad dođe do zatajenja srca. VSTV mora naći način za poboljšanje ili se povući. Nešto u pozadini ukazuje da se više neće da se to radi, da je to jedno oportunističko ponašanje koje je od danas do sutra kako vjetar dolazi s koje strane. Pita se Adamović, zar članovima VSTV-a nije dosadilo da ih se poimenično proziva za stvari koje ne funkcionišu? No dok je harmonike sve su prilike, bit će i muzike. Brige nema, politička zaštita je tu, a OSCE neka...